Dobro večer, drugarice i drugovi, dobro večer, dame i gospodo, dobro večer, dragi prijatelji. Već 18 mjeseci mi u vladi Federacije Bosne i Hercegovine radimo, šutimo i trpimo. U posljednje vrijeme malo su pretjerali naši dojučerašnji partneri koje smo odlučili da pošaljemo u opoziciju, pa našu šutnju tretiraju kao naš kukavičluk i sve više u svojim lažima počinju, kako da uvjeravaju sebe, počinju da uvjeravaju i narod, računajući kako je narod kratke pameti, pa sve ono što su u proteklih 17 godina vlasti radili, fakturišu ovoj vladi federacije. Mi smo se opredijelili da na te laži odgovaramo istinom i samo istinom. A istina je, dragi prijatelji, da je vlada Federacije Bosne i Hercegovine u proteklih 18 mjeseci vratila više od 100 miliona konvertibilnih maraka duga prema porodicama poginulih, šehidskim porodicama, ratnim vojnim invalidima, neratnim invalidima i demobilisanim borcima koje su ostavile prethodne vlade stranke demokratske akcije. Istina je da od sljedeće godine krećemo sa vraćanjem 180 miliona duga koje su prethodne vlade otele od penzionera koji su časno i pošteno 40 godina radili i uplaćivali za penziju od 300 do 500 konvertibilnih maraka. Istina je da smo krenuli u raščišćavanje i vraćanje dostojanstva braniteljima Bosne i Hercegovine, jer su među 22.000 onih koji primaju povoljnu penziju zalutali nekim čudom prvoborci sa linija u Njemačkoj, Švedskoj, Norveškoj, koji su tamo dospjeli samo zato što imaju zelenu člansku kartu stranke demokratske akcije. I ovdje s pravom se mogu ponositi rezultatima koje radi nova uprava elektroprivrede Bosne i Hercegovine, jer u decembru mjesecu se završava najveća investicija u federaciji, revitalizacija termobloka 6 vrijednog 120 miliona konvertibilnih maraka, a u sljedećoj godini kreće najveća posljeratna investicija u federaciji u Bosni i Hercegovini, izgradnja termobloka 7 vrijednog 1,5 milijardu konvertibilnih maraka. Kada to radite, dođete na čelo onih kandidata za pljuvanje, vrijeđanje, podmetanje, a mi smo vam jedna porodica, dijelimo sudbinu i molim vas da pozdravite Elvedina Grabovicu, direktora elektroprivrede Bosne i Hercegovine. U ovoj godini u federaciji se gradi više autoceste nego što je urađeno za svih prethodnih vlada za cijelih 17 godina. U sljedećoj godini na izgradnji koridora 5C gradit će između, što direktno, što indirektno, radit će između 15 i 20 hiljada radnika. Pa onda ni ta brzina ne odgovara našim partnerima. Oni kažu, znate, pa dobro je da Bosna i Hercegovina ide naprijed, ali nije baš dobro da to bude tom brzinom. Nemojte da napravimo 50 km, kad bi nekako napravili 15, to bi taman bilo po mjeru. A ljudi, autoceste i njena uprava su za godinu dana napravili 15 km, pa šta ćemo raditi u ove naredne dvije godine? Ja vas molim da pozdravite Ensada Karića, direktora javnog preduzeća autoceste. A ono što je
Ovde možda još i bitnije od izgradnje autoceste je činjenica da smo prije par dana potpisali ugovor da kreće forsiranje Karaule i da ćemo 2014. godine imati riješen put između Sarajeva i Tuzle. Pozdravite vašeg i našeg ministra vlade federacije Enku Mjedića. Dragi prijatelji, pokazali smo u ovom periodu koji je iza nas da smijemo i hoćemo, da se hoćemo suprotstaviti i udariti mafiju i kriminal tamo gdje i najviše boli, i utvrdili smo zakon o oduzimanju nelegalno stečene imovine i zakon o formiranju federalnog uskoka pred kojim će odgovarati oni koji imaju razloga da se plaše pravde i zakona. Udari na socijaldemokratsku partiju su sa svih strana. Oni jadni i ne znaju da ono što nas ne ubije, nas samo ojača. Kad udare na jednog od nas, svi ga branimo, udarili su na sve. Kad nam diraju SDP, diraju porodicu, a kad diraju Bosnu i Hercegovinu, diraju zjenicu oka, jer SDP je garant opstanka Bosne i Hercegovine i za nas postoje samo dvije zastave. Zastava socijaldemokratske partije i zastava države Bosne i Hercegovine. Njima, dragi prijatelji, smeta svaki naš uspjeh. I zbog toga ćemo se potruditi da im priredimo što više takvih dana za sekiraciju. A to vam znači samo jedno. To vam znači više pravde, više države, više investicija, više radnih mjesta, više autoceste. To znači svaki dan više države Bosne i Hercegovine. I to ne bilo kakve. Malo prije ste slušali nadahnute govore, a ja ću iskoristiti jedan citat. Još 1960. godine pametan čovjek, Miroslav Krleža, je pisao: neka oprosti gospođa Evropa, ona nema spomenike kulture. Pleme Inka u Americi ima spomenike, Egipat ima prave spomenike kulture. Neka oprosti gospođa Evropa, samo Bosna ima spomenike. Stečke. Šta je stečak? Oličenje gorštaka Bosanca. Šta radi Bosanac na stečku? Stoji uspravno, digao glavu, digao ruku, ali nigdje, nigdje, nikad niko nije pronašao stečak na kome Bosanac kleči ili moli, na kome je prikazan kao sužan. Ja želim iskoristiti ovu priliku da se zahvalim i da kažem svom drugu, prijatelju, bratu Jasminu da ima pravo da se ponosi onim što je napravio u Tuzli i kako se odužio kulturi Bosne i Hercegovine. Zato, dragi prijatelji, 7. oktobra vrijeme je da pošaljemo jasnu poruku. Poruku u kojoj ćemo reći kako narod u Bosni i Hercegovini, Bosanci i Hercegovci, Bošnjaci, Srbi i Hrvati odlučio, hoće da Bosna i Hercegovina ide samo naprijed, naprijed, nikako nazad, a oni koji hoće nazad neka se diče nečim drugim. Jer, dragi prijatelji, drugarice i drugovi, dame i gospodo, ja jesam premijer vlade Federacije Bosne i Hercegovine i podupirem Jasmina za načelnika, a listu socijaldemokratske partije na čelu sa Ilijom Jurišićem za najjaču listu u opštinskom vijeću Tuzla. Jer mi smo socijaldemokratska partija Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina ide naprijed, SDP ide naprijed, Tuzla nastavlja ići naprijed, živjeli do pobjede!